Članovi dramske i recitatorske sekcije Tehničko-školskog centra uz pomoć drugara iz škole i profesora zvorničkoj publici predstavili su se dramskim komadom Mister Dolar iz Nušićeve komedije, ali i recitacijama koje govore o ljepšem životu, dobru, jednakosti. Cilj je da se pomogne njihovom sugrađaninu Spasoji Stevanoviću koji je uspio da pobjedi procjene ljekara nakon saobraćajne nesreće 2011. godine, ali kome je neophodna finansijska pomoć kako bi stao na noge. Nažalost, zadesilo ga to što jeste. Mi smo se rado odazvali da organizujemo humanitarnu akademiju za njega. Nadam se da ćemo mu koliko toliko pomoći. Učenik sam Tehničkog školskog centra Zvornik. Ovu akademiju smo posvetili jednom mladiću jer mu treba novac. Učenici, ali i njihovi profesori poručili su Spasoji da nije sam. Zvorničani su još jedan put iskazali solidarnost i prisustvom akademiji, odali poštovanje učenicima koji su potvrdili da mladi Zvornika nisu zaboravili šta znači humanost. Savjet učenika naše škole je organizovao ovu akademiju da bismo pomogli Spasoju Stevanoviću iz Tršića. Sav novac koji smo skupljali smo za ovu akademiju i po školi smo skupljali po odjeljenjima. Sav novac ćemo predati Spasoju. Cilj akademije simboličnog naziva Svi smo isti jeste finansijska pomoć Spasoji kako bi mogao kupiti neophodan krevet za vertikalizaciju koji košta 3000 maraka. To je primarni cilj akademije, a neki drugi cilj same akademije je da se probudi ta humanost među djecom i da se pokaže da pored svih, da tako kažem, nastojanja širokih medija, to nije zamrlo, znači da djeca i dan danas znaju šta je drugarstvo, šta je humanost, da ne zaboravljaju svoje drugare ni u teškim prilikama. Osim humanitarne akademije, u Tehničko-školskom centru organizovana je i akcija prikupljanja novca putem priloga. Prikupljeno je 800 maraka koje će biti uručene porodici Stevanović.